Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za petak 13. januar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici, Pećincima, Rumi i Staroj Pazovi otkrili su prilikom kontrole saobraćaja na područjima ovih opština šestoricu vozača pod dejstvom narkotika. U Sremskoj Mitrovici zaustavljen je 19-godišnjak koji je upravljao automobilom Lancia pod dejstvom kanabisa i bez vozačke dozvole. Njemu je određeno zadržavanje do 24 časa, u kom roku je uz prekršajnu prijavu priveden prekršajnom sudiji koji ga je kaznio novčanom kaznom u iznosu od 135.000 dinara. Policija u Pećincima otkrila je 26-godišnjaka koji je vozio kombi i 23-godišnjeg vozača golfa pod uticajem kanabisa, a u Rumi 32-godišnjeg muškarca koji je upravljao Fiatom pod dejstvom kokaina i amfetamina. Patrola na području Stare Pazove zaustavila je 26-godišnjeg vozača Toyote i 32-godišnjaka koji je upravljao džetom, obojicu pozitivne na kanabis. Ovim vozačima je određeno zadržavanje do 12 časova i zbog prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, protiv njih su podnete prekršajne prijave. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, da poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Temperatura, kašalj, bol u grlu, glavobolja, malaksalost najčešći su simptomi sa kojima se pacijenti ovih dana javljaju lekaru. Navedene tegobe specifične su za ovo doba godine, zbog čega ni povećan broj pacijenata sa ovim simptomima i u opštini Stara Pazova nije iznenađujuć, kaže za radio televiziju Stara Pazova dr. Petar Jovanović, PR Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. To su uglavnom tegobe slične gripu koje uključuju temperaturu, kašalj, kijavicu, a pojavile su se i bakterijske infekcije grla, streptokoka, odnosno gnojne upale grla i krajnika, pogotovo među mlađom populacijom. Ni koronavirus prethodnih dana nije mirovao u opštini Stara Pazova. U posljednja tri dana nije bilo dece inficirane koronom, ali se kod odraslih sugrađana potvrđuje povećan broj pozitivnih na COVID-19. Na primjer, u sredu je testirano 76 osoba sa simptomima korone, 8 sugrađana je dobilo pozitivan nalaz na virus. Nedavno je Staropazovački dom zdravlja dobio i bivalentne Pfizerove vakcine protiv korone, protiv novih sojeva, a preduslov za dobijanje iste je da smo prethodno vakcinisani sa najmanje dve doze bilo koje vakcine protiv COVID-19. Inače, u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj od oktobra je podeljeno i 2104 vakcine protiv sezonskog gripa, za koju iz godine u godinu raste interesovanje. Na taj način od gripa je zaštićen onaj deo lokalne populacije koji pripada nekoj od zdravstveno rizičnih kategorija. Večeras se dočekuje pravoslavna, odnosno srpska nova godina, tradicionalni praznik koji se slavi kao početak nove godine po julijanskom kalendaru. Doček se organizuje širom Srbije. U crkvama se večeras drži praznično bdenje, moleban koji se služi na kraju svake godine. Uz zahvalnost Bogu na svemu što je podario, moli se za dobro u narednoj godini. Po običajnom kalendaru večeras se ne spava, već se dočekuje novo leto. Običaj je da se u toku noći služi vruća rakija, vino i krofne. U novu godinu valjalo bi ući poravnatih računa i bez dugova. U ponoć uz novu godinu počinju i dva velika praznika, Mali Božić i Dan Svetog Vasilija Velikog. Meša se i posebni obredni hleb zvani Vasilica. U mnogim mestima na raskršćima pale se vatre, ponegde i ostaci badnjaka od Božića. Pored srpske večeras slave i ruska, gruzijska, ukrajinska i jermenska pravoslavna crkva i Sveta Gora. U subotu će u Staroj Pazovi u prostorijama Skuda Hero Janko Čmelik biti predstavljena fotomonografija Petra Dešića pod nazivom Nasleđe koje opstaje. Petar Dešić iz Čelareva se bavi fotografijom 10 godina, a inspiraciju traži u narodnom stvaralaštvu, nošnji, običajima i svojim fotoobjektivom, na taj način čuva od zaborava bogato kulturno nasljeđe Vojvodine, trudeći se da ga prikaže u autentičnom ambijentu, a među brojnim fotografijama su i one zabeležene u Staroj Pazovi, pošto je bio podstaknut slovačkom narodnom nošnjom. Na promociji njegove fotomonografije, koja počinje
Pitanje sutra u 18 časova, pored domaćina, govorit će i etnolozi iz Srbije i Hrvatske. Organizatori događaja su Skut Herojan Kučmelik i Mesni odbor Matice Slovačke u Staroj Pazovi. Crveni krst Stara Pazova i u 2023. godini nastavlja sa redovnim aktivnostima vezanim za dobrovoljno davalaštvo krvi. U saradnji sa Pokrajinskim zavodom za transfuziju krvi u nedelju 15. januara od 9 do 13 časova biće organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Svi koji žele da budu humani mogu doći u nedelju u osnovnu školu u Novim Banovcima. Automoto Savez Srbije upozorio je na pojačan saobraćaj na putevima ka zimskim centrima zbog zimskog raspusta, ali i predstojećeg vikenda. Kako se navodi, više vozila biće i na autoputevima ka Mađarskoj i Hrvatskoj, zbog čega bi trebalo računati na povremeno duže zadržavanje na putničkim terminalima na najfrekventnijim prelazima sa ovim zemljama. Srpski teniser Dušan Lajović igraće u ponedeljak u prvom kolu Australian Opena protiv Kanađanina Denisa Šapovalova, koji je na turniru u Melbourneu postavljen za 20. nosioca, saopštili su danas organizatori. Ovaj duel je planiran kao drugi meč dana na 1573 areni, a ne bi trebalo da počne pre 3 sata u ponedeljak ujutru po centralnoevropskom vremenu. Preostali srpski teniseri Novak Đoković, Miomir Kecmanović, Filip Krajinović i Laslo Đere svoje mečeve prvog kola u Melbourneu odigraće u utorak. Sutra će biti pretežno oblačno i malo hladnije, mestimično sa kišom u planinskim predelima sa snegom. Prepodne na severu, a posle podne i u ostalim krajevima, prestanak padavina i postepeno razvedravanje sa severozapada. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni. Ujutru temperatura od minus 1 do 4 stepena, tokom dana do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno večer.